2. marta 2013. godine u Mašinskoj elektrotehničkoj školi Goša, a u organizaciji osnovne škole Hero Radmila Šišković održano je opštinsko takmičenje iz matematike. Takmičenje je počelo prigodnom svečanošću u 9 sati, gde je učenicima prezentovana sama Mašinsko elektrotehnička škola i sa takmičenjem se krenulo posle 10 sati. Bilo je ukupno 264 takmičara koji su se pojavili na takmičenju, iz 3. razreda 61, iz 4. razreda 91, iz 5. razreda 36, 6. 37, 7. 20 i 8. 19. Takmičenje je proteklo u lepoj atmosferi, komisije su brzo završile svoj rad, zvanični rezultati će biti uskoro objavljeni na sajtu škole i bit će poslati svim školama. Očekujemo da u skorije vreme dobijemo informaciju o tome koji učenici su se plasirali za međuopštinsko takmičenje.